Na području Prijedora trenutno je 71 lice pozitivno na virus korona. Do sada se prvom dozom vakcinisalo preko 17.000 građana, a najveća zainteresovanost je za vakcinu Pfizer. Imunizacija stanovništva u Prijedoru Pfizer vakcinom stvorila je velike gužve ispred doma zdravlja, gdje građani satima čekaju na prvu dozu. Kažu da je proces vakcinacije veoma spora. Bilo je slučajeve kada su neki satima uzalu čekali, jer im je poručeno da dom zdravlja više ne raspolaže sa Pfizer vakcinom. Ništa novo. Kod nas su svagdje velike gužve, kad je sve neuređeno i... Došli smo u 7 i još nismo stigli na red, a sad je možda 11. Pa još su veliko gužve, ja sam jednom bio, pa bilo oko 150-200, pa nisam došao na red, pa se vratio, pa sad došao ponovno. Bogom, čekamo puno, čekamo, dosta. Ja sam bila još jednom, pa sam se vratila, pa onda evo sad sam došao ponovo. Koliko vi čekate? A ovdje? Čekam ovdje ja od pola 8. Nažalost, ali tako je. Mislim da bi dosta bilo bolje, recimo da se uvidi termin. Jednostavno bilo bi lakše da se malo prati ti trendovi sa zapada. A šta znam, Pfizer kao Pfizer, ja lično zbog tih nekih nuspojava, gdje god sam čitao, kažu da nema nekih pretjeranih. Iz Doma zdravlja Prijedor kažu da je tokom jučerašnjeg dana vakcinu proizvođača Pfizer primilo oko 180 građana. Dodaju da je proces vakcinacije usporen zbog trenutne epidemiološke situacije. Proces vakcinacije protiv COVID-19 za ovu nedjelju je trajao od 9 do 17 časova radnim danima. Radila su dva tima. Treći tim nije mogao biti angažovan jer je veliki broj ljekara zbog trenutne epidemiološke situacije raspoređen da radi u ARI i COVID ambulanti. Količine Pfizer i svih ostalih vakcina zavisi od Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, kažu iz Doma zdravlja. Dodaju da ukoliko se u narednom periodu stvore veće gužve, angažovat će dodatni broj ljekara kako bi se ubrzao proces vakcinacije.